الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين أمر بالبر والإحسان ونهى عن الظلم والعدوان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد والعظمة والسلطان وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المؤيد بالمعجزات والبرهان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين نشروا دينه في عموم الأوطان وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Braći i sestre u islamu, tema naše današnje hudbe je ko će Allahu dati lijep zajam. Želja mi je da kroz ajete, hadise i poučne događaje iz historije islama potaknem sve nas na dobročinstvo i lijep ahlak, što su bile prepoznatljive osobine naših dobrih predaka. Ali prije toga, draga moja braćo i poštovane sestre, u ovom trenutku nam je veoma važno i neophodno da pokažemo svoj puni patriotizam i našu nacionalnu svijest u vrijeme kada je na sceni bjesomučni napad na naše političko rukovodstvo i na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, i to od strane naših susjeda koji su izvršili oružanu agresiju na Republiku Bosnu i Hercegovinu, bez obzira osudili to, odnosno donijeli presude međunarodni sudovi ili ne, svako od nas zna šta je to zulum koji je činjen nad Bošnjacima i nad našom domovinom Bosnom i Hercegovinom. Zbog toga je veoma važno da svako od nas sa svoje pozicije digne svoj glas i da kažemo onima koji još uvijek žele da podijele domovinu Bosnu i Hercegovinu, da u pogledu naše vjere i u pogledu naše domovine nema nikakvih kompromisa i da su patriote naše domovine Bosne i Hercegovine još žive i da su, kao što je to bilo prije 20 i nešto godina, spremne još uvijek svoje živote da založe za te vrijednosti. Podsjećam sebe i vas na drugi dio 20. ajeta sure Al-Muzzammil, jelal šanu kao jeste bilah, وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. I namaz klanjajte i zekat dajte i draga srca Allahu zajam dajte. A dobro koje za sebe unaprijed osigurate, naći ćete kod Allaha još većim i dobit ćete još veću nagradu. I molite Allaha da vam oprosti. Allah zaista prašta i milostiv je. Uči nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Tirmizi, ovaj hadis sam u uvodnom dijelu citirao na arapskom jeziku, prenosi Omer ibn Sa'ad al-Anmari radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: zaklinjem se na tri stvari i dobro upamtite što ću vam reći. Sadaka neće čovjeku umanjiti imetak. Čovjeku se neće učiniti nepravda, pa se u njoj strpi, a da mu Allah neće povećati njegov ponos, i neće čovjek otvoriti vrata prosjačenja, a da mu Allah neće otvoriti vrata njegova siromaštva. Prenosi Sahl ibn Sa'd radijallahu anhu: jedna žena je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i donijela mu ogrtač. Nakon toga on upita ashabe: znate li vi šta je burda? A oni rekoše: znamo, to je ogrtač sa ukrašenim rubovima. A onda je ta žena rekla: Allahov poslaniče, ja sam ga svojim rukama isplela samo za tebe, pa molim te nosi ga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo ogrtač koji mu je inače bio potreban i ogrnuo se njime, a jedan od prisutnih ashaba je kazao: Allahov poslaniče, bili ti meni dao taj ogrtač?
a poslanik sallallahu alejhi ve sellem se osmijehnuo, skinuo grtač sa svojih pleća i dade ga tom čovjeku. Prisutni ashabi rekoše: zašto si to tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad znaš da on nikada nikoga ne zna odbiti, a i njemu je taj ogrtač sam potreban? Odgovorio je: tako mi Allaha, ja sam tražio da mi on bude ćefin kada umrem. A Sa'd je rekao: zaista mu je taj ogrtač bio ćefin u kojem je umotan kad je umruo, a ja sam svjedok tome. U predaju Enesa ibn Malika stoji da je neki čovjek tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem stada ovaca koja su ispunila dolinu između dva brda, pa mu je on na njegov zahtjev svo to stado dao. Poslije toga je taj čovjek došao u svoj narod, u svoje pleme i kazao: o ljudi, primite islam, jer zaista Muhammed daje toliko da poslije toga ne možete da se plašite nikako siromaštva. A ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bili najljepši primjer. Zabilježeno je da u bitci na Jarmuku Huzejfe el-Adavi je sa posudom vode u ruci među ranjenicima tražio svoga amidžića kako bi ga napojio, a kada ga je našao, prišao mu je i onda kada mu je prinio njegovim usnama, kada je prinio posudu sa vodom, začuo se jecaj drugog ranjenika, pa je njegov amidžić naišaretio očima da ide njemu. Huzejfe je otišao do drugog ranjenika i vidio da se radi o Hišamu bin Asu. Uzeo je posudu sa vodom da ga napoji, ali je čuo trećeg ranjenika i njegov jecaj, i umjesto da se napije vode, Hišam je pokazao svojim očima prema tom ranjeniku. Huzejfe mu je pritrčao da ga napoji, ali je on već preselio. Požurio je i vratio se do Hišama, ali i on je već bio mrtav, a zatim je požurio svome amidžiću, ali i on više nije davao znake života. Svaki od ovih ranjenih ashaba dao je prednost svome bratu muslimanu nad samim sobom, i to onda kada mu je ta kap vode bila veoma važna. A Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je neki čovjek došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kazao: gladan sam Allahu poslaniće, pa možeš li me nahraniti? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita svoje žene: ima li u njegovoj kući išta od hrane za večeru? A one kažu da nema ništa osim vode. Tada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem obratio ashabima upitavši: ima li neko među vama neko ko bi večeras ugostio ovog gosta? I javio se jedan ensarija. Reče Allahov poslaniće: ja ću ga ugostiti. A kada je došao u kući, pitao je suprugu: ima li imalo hrane u kući? Ona mu reče: ima samo onoliko koliko je potrebno za našu djecu. Reče: ovo je poslanikov sallallahu alejhi ve sellem gost, zbog toga ga moramo dobro ugostiti. Uspavaj našu djecu, a kada naša djeca budu zaspala, postavi jelo. Nakon toga ugasi svjetiljku, a mi ćemo se praviti da jedemo zajedno s njim i da ne pomisli da nema dovoljno hrane za sve troje. Sutradan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je vidio tog ensariju, nasmijao se i kazao: uistinu se Allah čudi vašem sinoćnjem postupku. A Omer radijallahu anhu pripovijeda: jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio pomoć ashaba za pohod na Tebuk. U meni se pojavila želja da nadmašim Ebu Bekra i Siddika, koji je u svakom dobrom dijelu bio ipak bolji od mene. Donio sam pola svoga imetka i prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, te sam mu rekao da je to pola moga imetka, a da sam drugu polovicu ostavio svojoj porodici. Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu je tada ušao sa vrećom zlata i stavio je pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga upita: koji je to dio tvoga imetka, Ebu Bekra? On odgovori: sav moj imetak, Allahu poslaniče. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita Ebu Bekra As-Siddika radijallahu anhu: ma abqaita li ahlik, a šta si ostavio tvojoj porodici, Ebu Bekra? A on odgovori: ostavio sam im Allaha i njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Narednih dana se Ebu Bekr nije pojavljivao.
Osjećajući prazninu zbog njegova odsustva, poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita ashabe šta je sa Ebu Bekrom, a oni rekoše da je Ebu Bekr dao sav svoj imetak i da nema ništa osim jednog komada tkanine koji dijeli zajedno sa svojom ženom, oblačeći naizmjenično kako bi mogli klanjati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem posla Bilala ibn Rabaha radijallahu anhu da ode kući njegove kćerke Fatime radijallahu anha i da je upita ima li ona kakvo platno da joj ne treba, pa da ga odnese Ebu Bekru Sidiku kako bi došao u džamiju. Sve što je mimo njenih potreba bila je jedno malo platno koje je skrojeno od kozije dlake. Kada je Ebu Bekr radijallahu anhu omotao to platno oko svoga struka, bilo mu je prekratko, pa je prišio nekoliko palminih listova na to kako bi pokrio stidno mjesto. I onda je, kako bi bio pokriven ispod koljena, i onda je krenuo u džamiju. Prije nego što je stigao, Džibril je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem obučen isto kao Ebu Bekr Siddik. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče Džibrilu da ga nikada tako nije vidio obučenog na tako čudan način, a Džibril mu odgovori da su toga dana svi meleki na nebesima bili tako obučeni u čast Ebu Bekra Es-Siddika radijallahu anhu, tog velikog ashaba, darežljivog i vjernog. A zatim mu reče da Allah šalje svoje blagoslove i selame na Ebu Bekra sa porukom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: reci Ebu Bekru da je gospodar njegov zadovoljan njime, pa je li on zadovoljan svojim gospodarem. A kada Ebu Bekr Siddik došao pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i čuo radosne vijesti za njega, poskočio je, zahvalio se Allahu i rekao: uistinu sam zadovoljan svojim gospodarem, i od silne sreći je okrenuo se u krug tri puta. Ebu Hurajra radijallahu anhu pripovijeda da je Osman radijallahu anhu dva puta preduhitrio ostale muslimane dijelima za čijeg počinioca je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećao džennet. Prvo je kada je od Jevreja za potrebe stanovnika Medine za 20.000 srebrnjaka kupio bunar Ruma. I drugi, i donio je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pred pohod na Tebuk za opremanje vojske 1.000 zlatnika i 950 deva i 50 najrasnijih konja, na što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: Osmanu od danas ništa ne može nauditi, ma šta on uradio u svome životu. Braćo i sestre, natječimo se u dobročinstvu, izvršavajmo sve naše obaveze i pripremajmo se za dan polaganja računa, kada će se gledati samo naša dobra djela. Molim Allaha dželešanu da nas učesti na putu Islama, da dželešanu pomogne svoj našoj ugroženoj braći, a posle našoj braći i sestrama u Palestini, Siriji, Iraku, Kašmiru, Mijanmaru, Jemenu, Egiptu, Libiji, na svakom drugom mjestu gdje su ugrožena prava muslimana, da dželešanu spletke naših neprijatelja i naše domovine Bosne i Hercegovine vrati na njih i da se oni inšala bave sami sobom. Allah dželešanu nas učini od onih koji čine dobročinstvo i nadaju se samo njegovoj milosti i njegovoj nagradi, da se smiluje našim umrlim roditeljima i našim dobrim precima koji su na nas prenijeli svjetlo vjere, da uputi našu djecu, da naša djeca inšala budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da budu prvaci ummeta i da budu radosti naši očevi srca i na ovom i na budućem svijetu, da nam bude milosti na sudnjem danu, da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šahidima i dobrim ljudima. Inna dina inda Allahi l-Islamu.